Američki predsjednik Joseph Biden izjavio nešto što bi moglo da značajno utiče na motivaciju republikanskih pristalica da masovno glasaju za stranačkog kandidata Donalda Trumpa, i to baš u danu kada su bivši šef Bele kuće i demokratska rivalka Kamala Harris držali važne mitinge u završnici kampanje za izbore. Uoči Kamalinog sinoćnog obraćanja sa nacionalnog mola u Vašingtonu, dok su se u pozadini vidjela osvetljena svetla Bele kuće, koje trebalo da bude završna reč Harrisu, koju ona sumira poruke biračima, Biden je imao Zoom videokonferenciju sa demokratskim glasačima. Tokom nje pomenut je i komičar koji je na Trumpovom mitingu u nedjelju u njujorškom Madison Square-u ispričao rasističke šale, uključujući i one o Portoriku kao plutajućem ostravu đubreta, što je izazvalo besne reakcije američkih poznatih ličnosti kao i republikanskih i demokratskih zvaničnika portorikanskog porekla. Biden je tokom Zoom poziva sa pristalicama demokrata kazao da su portorikanci dobri, pristojni i časni ljudi. Jedino đubre koje vidim da pluta su njegove, Trumpove pristalice. Njegova demonizacija Latinosa je beskrupulozna, rekao je Biden. Fokus News je, čim se pojavio Bidenov snimak, podsjetio da je Trumpova neuspjela demokratska rivalka na izborima Hillary Clinton, nekadašnja prva dama Amerike i bivša šefica State Departmenta za pristalice republikanskog kandidata tokom te kampanje 2016. godine, rekla da pola njih potiče iz hrpe jada. Trump je do kraja te kampanje ponavljao šta je Hillary rekla i dobio izbore. Sada je odmah reagovao i Bidenov, poručivši da su đubre, koje je pomenuo tokom Zoom poziva, odnosilo na retoriku mržnje, a ne na Trumpove pristalice.